Bora, evo javljamo se iz tehničke škole, ti si u vestima najavio dan otvorenih vrata u ovoj školi. Danas ova škola otvara širom vrata za učenike škole Dušan Radović i Vuk Karadžić. Sa nama je VD direktora škole Milan Božić, kome želimo dobro jutro. Dobro jutro. Pre svega, dobrodošli u tehničku školu u Pirot. Ja pozdravljam vaše gledalce u svoje ime i u ime svih zaposlenih tehničke škole. Šta škola nudi učenicima ovih škola? Danas je prvi dan otvorenih vrata. Dolaze učenici, mali maturanti, škola Vuk Karadžić i Dušan Radović, zajedno sa svojim roditeljima. I to je prilika od 14 časova u amfiteatru tehničke škole. To je prilika da se budući naši učenici i roditelji upoznaju sa smerovima, sa budućim profesorima, sa kabinetima, laboratorijama i opremom. Da kažemo da vaša škola ima tri područja rada, elektrotehnika, mašinstvo i saobraćaj. Tako da li se već zna koliko će škola upisati učenika? Mi planiramo upis od 180 učenika, znači u pitanju su 6 odelenja. U okviru područja rada elektrotehnike imamo smerove elektrotehničar za informacione tehnologije, zatim tehničar mehatronike i elektrotehničar za elektroniku na vozilima. U okviru područja rada mašinstva nudimo smer tehničar za kompjutersko upravljanje i u okviru područja rada saobraćaja tehničar drumskog saobraćaja i vozač motornih vozila. Da. Šta bi se danas učenicima rekli, zašto treba da upišu vašu školu? Treba da upišu našu školu jer imaju najmanji rizik. Naša škola omogućava studiranje na svim fakultetima i veoma lako zapošljavanje. Mi smo tako koncipirali naše smerove, opremu i obučili kadar dodatno, tako da u tom smislu oni imaju najmanji rizik. I na kraju samo još jedno pitanje, da li su završili, imali ste brojne radove u školi, da li su oni pri kraju? Pri samom kraju. Znači, naš prostor je skoro dupliran, onda drugi projekat je sređivanje dvorišta koji će da bude izvršen u 4 faze. Prva faza je završena, napravljen je parking sa jedne strane škole i nastavit će se. Druga faza je opremanje kabineta. Raspisan je tender, tako će da i to će da bude uskoro završeno. Šta škola dobija? Škola dobije puno prostora, puno opreme. Mi nastavljamo sa daljom edukacijom nastavnika i krećemo se uzlaznom linijom. Hvala što ste bili gost jutarnjeg programa. Da kažem kolegi Bori, da ponovim, danas u 14 sati, dani otvorenih vrata za učenike škole Dušan Radović i Vuk Karadžić, a 10. maja za učenike škole 8. septembar i Sveti Sava. Evo toliko za ovo prvo javljanje iz tehničke škole. Idemo u fabriku Ahamura 1. maj.